Pozdrav svima i dobrodošli u moj novu epizodu na mom kanalu Balkanska tribina. Danas ćemo da pričamo o Srbiji. Hoće li Feđa Dudić u Evropu? Tri kola prije kraja ima prednost, ali težak jako raspored protiv Partizana, Crvene zvezde i protiv, ja mislim, Čuka, ne znam koga igra. Treći, sad ćemo da vidimo u portalima da imamo što kažu. BH stručnjak Feđa Dudić jučer je poražen u TSC-a sa 4-3, ali je dalje su na mjestu koje vodi Evropu. U 34. kolu Superlige Srbije Radnički je poražen domaćeg TSC-a. Mislim, stvarno je gledao sam utakmicu, stvarno Radnički predobro igrao, ali stvarno šteta će biti ako propuste Evropa, ako se ne plasiraju u konferencijsku ligu, barem ili Evropa ligu, kako već oni idu, nemam pojma, ali stvarno bit će jak žal i onda Feđa može jednostavno da napusti taj klub i to je to. Ekipa Feđe Dudića je loša ušla u meč, nakon 16. minute gubila sa 3-0, ipak na kraju su izbjegli težak poraz, završilo je 4-3, mada je moglo biti 3-3 donekle, ali eto. Radnički je trenutno četvrti na tabeli sa 59 bodova, četvrta pozicija donosi komplikacije za konferencijsku ligu, znači konferencijska liga ipak u pitanju. Dudiće i momci dakle imaju 59 bodova, petoplasirani Čukarički ima 57, a Vojvodina na 6. mjestu ima 54 boda. Radnički će u posljednje 3 kola gostovati Crvenoj zvezdi, dočekati Vojvodinu i ponovo gostovati u Beogradu, ovaj put Partizanu. Čukarički ide u goste TSC i Zvezdi, da dočekat će i Partizan. Vojvodina pored gostovanja Radničkom ima domaću utakmicu sa Napretkom Mladosti, naravno 35. kolo igra se 12. maja, 36. kolo rasporedu je 18. maja, a poslije toga 37. i 25. maja Feđa Dudić je trenirao Radničkog septembra 2023. godine, time je tada bio na pretposljednje mjesto, a danas se bore za historijski prvi plasman u Evropi. Dudić na klupi ima ukupno 29 utakmica, ostvario 20 pobjeda, 1 remi i 8 poraza, što je jednostavno nevjerovatno i znači radi se o jako kvalitetnom treneru, tako da Feđa Dudić poručio ti da odeš Hajduk Split da od njih napravi nešto, jer bukvalno oni su malo nešto kvalitetniji od Radničkog, ali eto, šta da vam kaže, svaka čast za ovoga trenera, stvarno sramota za Sarajevo što ga je onako otjeralo kao kjera iz kluba, mislim, malo isto ne znam što iz Veleža otišao, što ljudi pričaju, ali eto, šta ja znam, možda nešto nisu dovodili igrače. I eto, za kraj, to je bilo to za ovaj epizod, like, share, subscribe, ja se nadam da ste uživali, Feđa Dudiću sretno, ako ne uspiješ pređi u drugi klub, kako je, šta je, mislim, jednostavno tu nema izbora, i eto, Radnički nakon zadnjeg mjesta došlo do plasmana se bori Evropu, što je stvarno nevjerovatno i nemoguće bilo, ali eto, moguće je sve, naravno, ko BH stručnjaka, tako da to je bilo to i čujemo se u narednim klipovima, do tada lijep vam pozdrav i čao svima.